20. salon knjige i grafike svečano će otvoriti književnik Vul Žurić, dobitnik Vitalove nagrade za 2019. godinu, u četvrtak 21. februara u sportskoj dvorani Kej u 17 sati i 30 minuta. Tradicionalna akcija biblioteke koja se odvija svake godine na salonu knjige. Ove godine učlanit ćemo, odnosno besplatnu člansku kartu prvacima, daćemo svim prvacima svih pirotskih osnovnih škola, to je reč je o 383 đaka koji će ovog puta postati članovi biblioteke i informacije za naše sugrađane. Moći će da se učlane u biblioteku po promotivnoj ceni, tako da mogu postati članovi dečijeg odeljenja po ceni od 150 dinara, to je godišnja članarina, i odraslog odeljenja za iznos od 200 dinara, a mogu iskoristiti mogućnost porodične članarine koja će za sve dane trajanja salona iznositi 250 dinara. Na ovogodišnjem sajmu učestvuje 29 izdavača. Kao i ranijih godina, u Medija centru salona knjige i grafike bit će organizovani brojni programi, književne večeri i druženja dece sa piscima. Vule Žurić je pisac koji je u zadnje 2-3 godine dva puta bio u užoj nagradi, u užem izboru za Ninovu nagradu, ove godine osvojio Vitalovu nagradu, pre par godine je bio na našem sajmu i zaista je ostavio pozitivan utisak. Završena svečana dodela sajamskih priznanja i nagrade za kratku priču smo planirali da se održe 22. od 13 sati, takođe u prostoru Medija centra na samom salonu knjige i grafike. Salon je kao i svake godine otvoren od 10 do 20 sati, cenu ulaznice nismo menjali već desetak i više godina, za najmlađe, za decu je 30 dinara, za odrasle 50 dinara i za porodične, one porodične karte su 100 dinara. 20. salon knjige i grafike održat će se od 14. do 21. februara u hali Kej. Organizator salona je Dom kulture, a suorganizator Narodna biblioteka Pirot. Pokrovitelj sajma je grad Pirot.